član jego. Hrvatski pjesnik! Imao pravo da uđemo u biblioteku sve cijela dana. Uđe, sedne, naruči, pojede, popije, pole! Četiri Vukomanović, 16 Ilić, 6 Bunjevčević, 7 Gvozdenović, 14 Gojković, 8 Pjanović, 29 Stevanović i 11 Bošković. S druge strane, trener Radničkog iz Kragujevca, Sava Paunović, nekada također kao i Muslin, poznato fudbalsko ime, izveo je sljedeću 11-toricu. Na golu je Radaković, ispred njega Tanasijević, Dimitrijević, Pantović i Spasić, kapiten ekipe, a onda Antonijević, Ristić, Radosavljević, Đukić, Buzić i Jeremić. Mladi igrač koji je pozajmljen, inače omladinac Ponika u omladinskoj školi Partizana, pozajmljen Radničkom. Utakmicu sudi Igor Pejović kao glavni sudija iz Subotice, a pomoćnici su Novak Kostrešević iz Novog Sada i Zoran Petrović iz Soko Banje. Sa fudbalerima Radničkog u Beograd su doputovali i njegovi navijači. Verujem da čujete taj huk sa onog dela zvezdine tribine koji pripada gostujućim navijačima. Ima ih negde oko 300. Ilić pa Gvozdenović, Bunjevčević, Bunjevčević u prazno, trči tamo Gvozdenović, uspeo je da stigne. Skočio je Branko Bošković, ostaje 0-0 u petom minutu igre. Bošković prema Gvozdenoviću. Vukomanović, Ilić i Dudić kombinuju, onda Gojković, Ilić. Jedan nula, vodi Crvena zvezda, Mihajlo Pjanović. 26. minut, da li je to bio Pjanović ili Jovan Gojković? Jovan Gojković je bio realizator u 26. minutu pogotkom Gojkovića posle kardinalne greške golmana Radničkog Radakovića i kompletne odbrane Kragujevčana. Crvena zvezda je došla u vodstvo. Šutirao je Budimir Đukić i dalje 1-0 za Crvenu zvezdu. 55. minut. Vukomanović, Bunjevčević, Ilić, Bošković iz velike udaljenosti, lopta je pogodila Pantovića i to će biti treći korner za Crvenu zvezdu. Prvi u drugom poluvremenu, prvi udarac iz ugla, dva kornera izveli su fudbaleri Radničkog i dalje gol prednosti za domaćine. Centar šut Boškovića, sada ponovo Branko Bošković. Na drugoj stativi je Vukomanović iz drugog plana, fantastičan udarac, ali tik iznad roglja Radakovićevog gola šutirao je Dejan Ilić. Dudić,
Dragan Stevanović u prazan prostor, tamo je Gojković, strelac jedinog gola do sada. I dalje Stevanović, prazan je gol. Ostaje 1-0 u 60. minutu igre, a ovo je bila do sad najpovoljnija prilika da dođe do promene rezultata. Greši Tanasijević, loptu igru vraća Gvozdenović. Igra se 69. minut. Stevanović u duelu sa Pantovićem. Stevanović, evo prilike, Vukomanović i ostaje 1-0 za Crvenu zvezdu, od svega samo četvrti udarac iz ugla, a videli ste i sami, bio je to pravi mali karambol u 16. Radničkog. Da vidimo šta će biti od ovog kornera. 69. minut ističe, interveniše Despotović, koje su mogle skupo da koštaju Radnički. Nije međutim niko od napadača Crvene zvezde bio skoncentrisan na tu loptu. Evo sada greške Vukomanovića, Buzić, sam je potpuno Jeremić. I evo, mladi Jeremić je imao priliku za izjednačenje u 72. minutu. Ne Đukiću, nego Tanasijeviću. Ačimović, Branko Bošković, tamo je Dudić centrira, evo prilike. Nije uspeo da zahvati loptu Ačimović u 74. minutu na našem najvećem stadionu. Ilić je Crvena zvezda minimalnim rezultatom doći do tri boda. Ačimović, evo sada prilike, nije stigao Branko Bošković. Radosavljević do Buzića. Buzić šutira, ali bez opasnosti po golmana Kocića. Gvozdenović, Bunjevčević. Lopta prema Lerincu. Lerinc u 16. Radničkog. Šutirao je, ali je Radaković bio na mestu. Ačimović, dobar pas za Gvozdenovića. Gvozdenović centrira, Ačimović iz drugog plana, Dudić centrira i sada je najbolji strelac Crvene zvezde Mihajlo Pjanović bio u prilici da poboljša svoj golgeterski saldo, da obezbedi pobedu Crvenoj zvezdi, koja i onako po igri Radničkog ne dolazi u pitanje, jer ističe i 90. minut. I posle današnje utakmice uspešno nastavljaju poteru za odbeglim Obilićem i Partizanom na tabeli. Evo slobodnog udarca u korist Crvene zvezde u posljednjim trenucima utakmice, jer teče i taj treći minut nastavka. Branko Bošković, a sada prilika za kontranapad Kragujevčana. Vratio se međutim Gvozdenović i ovog časa Igor Pejović svira kraj. Crvena zvezda je rutinskom igrom u 90 minuta, bez rizika, kako bi se to reklo, došla do tri nova boda pogotkom Jovana Gojkovića u 26. minutu, a više se očekivalo od ekipe Radničko, koja je na našem najvećem stadionu prvi put u prvenstvenom susretu sa Crvenom zvezdom bila gost posle punih 25 godina. Bilo kako bilo, golom Jovana Gojkovića Crvena zvezda nastavlja poteru za šampionskom titulom, nastavlja borbu sa Obilićem i Partizanom za prvo mesto u šampionatu Jugoslavije. Toliko sa stadiona Crvene zvezde. Pozdrav od vaših reportera Blagoja Topličića i Milojka Pantića.